Partizan sprema ozbiljan remont tima. Stižu prva pojačanja, pregovara se sa bivšim fudbalerom Manchester Citya, a Belorus rešava problem u napadu. Nova era počinje dolaskom klubske legende Saše Ilića na mesto trenera umjesto Srđana Blagojevića. Najavljen je ofanzivan fudbal i nekoliko novih pojačanja. Do sada su završeni Milan Aleksić i Aleks Zeković. Aleksić se vraća u Humsku nakon epizode u Sunderlandu i pozajmice u poljskoj Krakoviji, dok Zeković stiže iz Feyenoordove U21 ekipe kao pojačanje u veznom redu. Demba Sek je otkupljen, a najveće pojačanje u napadu do sada bi mogao da bude Artjom Šumanski. Beloruski reprezentativac trebali bi da stigne na jednogodišnju pozajmicu iz CSKA Moskve. Može da igra i kao centralni napadač, ali i da napada po krilu. A nedavno je postigao i gol za reprezentaciju Belorusije na prijateljskom meču protiv Sirije. Partizan pregovara sa Bogdanom Mirčetićem, Samedom Baždarom i Ikerom Pozom, nekadašnjim fudbalerom Manchester Cityja i Rijeke. Za španskog vezistu koji trenutno nastupa za Goricu, navodno je već poslata ponuda od 1,5 miliona evra, ali i odbijena. Pominju se još i Kari, mladi napadač IMT-a Dušan Žagar, kao i Silvester Jasper koji je briljirao u dresu železničara iz Pančeva. Pominje se povratak Ivanja Vlahovića, sjajan potez, ali vidjet ćemo koliko je to realno. Odbrana je trenutno najveća nepoznanica, a upravo će od pojačanja u zadnjoj liniji veoma zavisi to kako će Partizan izgledati naredne sezone. Koje biste vi pojačanje prvo doveli u Partizan? Pišite nam.